Eto, to je za danas. Sa pruge. Rekonstrukcija je u toku. Još malo po 8 km od Staničenja kad je krenulo tamo u novembru. Dinamika je 36, pa onda pauza, pa 36. Radit će se do ulaznog signala, kako su mi rekli. Pa onda na peronu ne. I onda se nastavlja dalje ka Dimitrovgradu. Plan je da se do Dimitrovgrada stigne do kraja godine. Eto, toliko.